Nakon što je završena kampanja za izbore za nacionalne savjete nacionalnih manjina, građani traže ispunjenje obećanja. Gdje je novac za izgradnju puteva? Da li će se ispuniti obećanja i kada će se krenuti sa radom, samo su neka od pitanja. Predsjednik Stranke pravde i pomirenje i poslanik dr. Moamer Zukorlić nedavno je zatražio hitnu istragu o već najavljenoj izgradnji puteva na Pešteri i prikupljanju novca od građana. Sanđak Pres prenosi da zahtijevajući odlučan obračun sa organiziranim kriminalom u Sanđaku, dr. Zukorlić je istakao da je u 37 sela za izgradnju lokalnih puteva prikupljeno 1,57 miliona eura, a da u općinama u Sjenici i Tutinu ne znaju gdje su pare završile. Građani svakodnevno na socijalnim mrežama objavljuju slike priznanica za izgradnju puteva, na što je predsjednik stranke pravde i pomirenja reagirao. Mnogi od onih koji su dali novac su istakli da priznanice nisu tražili, već su novac dali na riječ. Oni koji su sačuvali priznanice spremaju krivične prijave koje će biti predate tužiteljstvu protiv odgovornih lica u općinama u Tutinu i Sjenici zbog, kako kažu, pronevjere novca. Dogovorena trasa puta za koju je prikupljen novac nikada nije izgrađena, a oni koji su novac prikupljali odbijaju da vrate sredstva stanovnicima pešterskih sela, prenosi Sanđak Presu.